Najstarija osnovna škola u Pirotu, škola Vuk Karadžić, obeležava 207 godina postojanja i rada mnogobrojnim aktivnostima. Završeni su likovni radovi, literalni radovi, po informaciji učestvovalo je negde oko 150 učenika i mi ćemo te učenike nagraditi. Također su bile neke zajedničke akcije, predavanja sa muzeom. Bile su aktivnosti učenika Đačkog parlamenta na temu šta znaš o Vuku Karadžiću. I ove godine neizostavna je tradicionalna izložba dečjih radova Vukoland. Centralni događaj je Svečana akademija. Biće održana sutra u 18 sati u Domu kulture. Naziv akademije Od sabora do sajbera, treći vek učenja i znanja, aludira na sve transformacije kroz koje je ova obrazovna ustanova prošla prateći savremene tokove obrazovanja. Koliko se promenilo samo za 4 godine? Neverovatno. Naprosto ta transformacija toliko ide brzo. Prvo, ako se sećate, krenuli smo u neku digitalizaciju. Seminari, učenje, onda u e-dnevnik odmah, za 2 godine smo ušli u tu priču, a onda nailazi korona i onda krenemo online učenje, polaganje završnih ispita, rad od kuće, kombinovano, mnogo, mnogo promjena. Da nove obrazovne metode i savremena metodologija rada imaju uspeha potvrđuju i rezultati koje učenici ostvaruju na takmičenjima. Na okružnim takmičenjima u minuloj školskoj godini učestvovalo je 250 učenika osnovne škole Vuk Karadžić, a na republički nivo plasiralo se 40. Mnogi su ostvarili izuzetne rezultate. Imali smo nekoliko prvih mjesta. Najbolje rezultate su pokazali učenici iz stranih jezika i srpskog jezika, tako da smo imali dve učenice koje su išle u inostranstvo, jednu u Italiju, jednu u Francusku. Jedna učenica je osvojila drugo mesto na književnoj olimpijadi i ona je išla u Petnicu. Osnovnu školu Vuk Karadžić u ovoj školskoj godini pohađa 1020 učenika u matičnoj školi i isturenim odeljenjima.